svojim učenicima na drugu stranu potoka Cedrona. Ondje bijaše vrt u koji uđe Isus i njegovi učenici, a poznavaše to mjesto Juda, njegov izdajica, jer se Isus tu često sastajao sa svojim učenicima. Juda onda uze četu i od svećeničkih glavara i farizeja sluge, te dođe onamo sa zubljama, svjetiljkama i oružjem. Znajući sve što će s njim biti, istupi Isus naprijed te ih upita: koga tražite? Odgovore mu: Isusa Nazarećanina. Reče im Isus: ja sam. A stajaše s njima Juda, njegov izdajica. Kad im dakle reče: ja sam, oni ustuknuše i popadoše na zemlju. Ponovo ih tada upita: koga tražite? Oni odgovore: Isusa Nazarećanina. Isus odvrati: rekoh vam da sam ja. Ako dakle mene tražite, pustite ove da odu, da se ispuni riječ koju reče: ne izgubih nijednoga od onih koje si mi dao. A Šimun Petar isuče mač koji je imao uzase, pa udari slugu velikog svećenika i odsječe mu desno uho. Sluga se zvao Malho. Na to Isus reče Petru: dijeni mač u korice, čašu koju mi dade Otac, zar da ne pijem? Tada četa, zapovjednik i židovski sluge uhvatiše Isusa, te ga sve izaše. Odvedoše ga najprije Ani, jer on bijaše tast Kajfe, velikog svećenika one godine. Kajfa pak ono svjetova Židove, bolje da jedan čovjek umre za narod. Za Isusom su išli Šimun Petar i drugi učenik. Taj učenik bijaše poznat s velikim svećenikom, pa s Isusom uđe u dvorište velikog svećenika. Petar osta vani kod vrata. Tada taj drugi učenik, znanac velikog svećenika, iziđe i reče vratarici, te uvede Petra. Na to će sluškinja vratarica Petru: da nisi i ti od učenika toga čovjeka? On odvrati: nisam. A stajahu ondje sluge i stražari, raspirivahu žeravicu, jer bijaše studeno, i grijahu se. S njima je stajao i Petar i grijao se. Veliki svećenik zapita Isusa o njegovim učenicima i o njegovu nauku. Odgovori mu Isus: ja sam javno govorio svijetu, uvijek sam naučavao u sinagogi i u hramu gdje se skupljaju svi Židovi. Ništa nisam u tajnosti govorio. Zašto mene pitaš? Pitaj one koji su slušali što sam im govorio. Oni eto znaju što sam govorio. Na te njegove riječi jedan od nazočnih slugu pljusne Isusa govoreći: tako li odgovaraš velikom svećeniku? Odgovori mu Isus: ako sam krivo rekao, dokaži da je krivo. Ako li pravo, zašto me udaraš? Ana ga zatim posla sve iza na Kajfi, velikom svećeniku. Šimun Petar stao je ondje i grijao se. Rekoše mu: da nisi ti od njegovih učenika? On zanijeka: nisam. Na to će jedan od slugu velikog svećenika, rođak onoga komu je Petar bio odsjekao uho: nisam li te ja vidio u vrtu s njime? I Petar opet zanijeka, a Pjetao odmah zapjeva. Na to odvedoše Isusa od Kajfe u dvor upraviteljev. Bilo je rano jutro i oni ne uđoše da se ne okaljaju, već da mognu blagovati Pashu. Pilat tada iziđe pred njih i upita: kakvu tužbu iznosite protiv ovog čovjeka? Odgovore mu: kad on ne bi bio zločinac, ne bismo ga predali tebi. Reče im na to Pilat: uzmite ga vi i sudite mu po svom zakonu. Odgovoriše mu Židovi: nama nije dopušteno nikoga pogubiti, da se ispuni riječ Isusova kojom je označio kako mu je smrću umrijeti. Na to Pilat uđe opet u dvor, pozove Isusa i upita ga: ti li si židovski kralj? Isus odgovori: govoriš je ti to sam od sebe, ili ti to drugi rekoše o meni? Pilat odvrati: zar sam ja Židov? Tvoj narod i glavari svećenički predadoše te meni. Što si učinio? Odgovori Isus: kraljevstvo moje nije od ovoga svijeta. Kad bi moje kraljevstvo bilo od ovoga svijeta, moje bi se sluge borile da ne budem predan Židovima. Ali kraljevstvo moje nije odavde. Na to mu reče Pilat: ti si dakle kralj? Isus odgovori: ti kažeš. Ja sam kralj.
Ja sam se zato rodio i došao na svijet da svjedočim za istinu. Tko je god od istine sluša moj glas. Reče mu Pilat, što je istina? Rekavši to, opet iziđe pred Židove i reče im, ja ne nalazim na njemu nikakve krivice, a u vas je običaj da vam o Pashi nekoga pustim. Hoćete li dakle da vam pustim kralja židovskoga? Povikaše na to opet, ne toga, nego Barabu, a Baraba bijaše razbojnik. Tada Pilat uze i izbičeva Isusa, a vojnici spletoše vijenac od trnja, staviše mu ga na glavu. I zaogrnše ga grimiznim plaštem, i prilazili su mu i govorili, zdravo kralju židovski, i pljuskali su ga, a Pilat ponovno iziđe i reče im, evo vam ga izvodim da znate, ne nalazim na njemu nikakve krivice. Iziđe tada Isus s trnovim vijencem u grimiznom plaštu. A Pilat im kaže, evo čovjeka. I kad ga ugledaše glavari svećenički i sluge povikaše, raspni, raspni. Kaže im Pilat, uzmite ga vi i raspnite, jer ja ne nalazim na njemu krivice. Odgovoriše mu Židovi, mi imamo zakon i po zakonu on mora umrijeti, jer se pravio sinom Božjim. Kad je Pilat čuo te riječi, još se više prestraši, pa ponovno uđe u dvor i kaže Isusu, odakle si ti? No Isus mu ne dade odgovora. Tada mu Pilat reče, zar meni ne odgovaraš? Ne znaš li da imam vlast da te pustim i da imam vlast da te razapnem? Odgovori mu Isus, ne bi imao nadamnom nikakve vlasti da ti nije dano odozgor, zbog toga ima veći grijeh onaj koji me predao tebi. Od tada ga je Pilat nastojao pustiti, no Židovi vikahu, ako ovoga pustiš, nisi prijatelj caru, tko se god pravi kraljem, protivi se caru. Čuvši te riječi, Pilat izvede Isusa i posadi na sudačku stolicu na mjestu koje se zove Litostrotos, pločnik, hebrejski Gabata, a bijaše priprava za Pashu, oko 6 ure, i kaže Židovima, evo kralja vašega. Oni na to povikaše, ukloni, ukloni, raspni ga. Kaže im Pilat, zar kralja vašega da razapnem? Odgovoriše glavari svećenički, mi nemamo kralja osim cara. Tada im ga predo da se razapne. Uzeše dakle Isusa i noseći svoj križ iziđe on na mjesto zvano Lubanjsko, hebrejski Golgota. Ondje ga razapeše, a s njim i drugu dvojcu, s jedne i druge strane, a Isusa u sredini. A napisa Pilat i natpis te ga postavi na križ. Bilo je napisano Isus Nazarećanin, kralj židovski. Taj su natpis čitali mnogi Židovi, jer mjesto gdje je Isus bio raspet bijaše blizu grada, a bilo je napisano hebrejski, latinski, grčki. Na to glavari svećenički rekoše Pilatu, nemoj pisati kralj židovski, nego da je on rekao kralj sam židovski. Pilat odgovori, što napisah, napisah. Vojnici pak, pošto razapeše Isusa, uzeše njegove haljine i razdjeliše ih na 4 dijela, svakom vojniku po dio, a uzeše i donju haljinu, koja bijaše nešivena, otkana u komadu od ozgor do dolje. Rekoše zato među sobom, ne derimo je, nego bacimo za nju kocku, pa komu dopadne, da se ispuni pismo koje veli, razdjeliše među se haljine moje, za odjeću moju baciše kocku. I vojnici učiniše tako. Uz križ su Isusov stajale majka njegova, zatim sestra njegove majke, Marija Kleofina i Marija Magdalena. Kad Isus vidje majku i kraj nje učenika kojega je ljubio, reče majci, ženo, evo ti sina. Zatim reče učeniku, evo ti majke. I od toga časa uze učenik sebi. Nakon toga, kako Isus znao da je sve dovršeno, da bi se ispunilo pismo, reče, žedan sam. A ondje je stajala posuda puna octa i natakoše na izopovu trsku spužu natopljenu octom, pa je primakoše njegovim ustima. Čim Isus uze ocat, reče, dovršeno je, i prignuši glavu preda duh.
kako bijaše priprava da ne bi tijela ostala na križu subotom, jer velik je dan bio one subote, Židovi zamoliše Pilata da se raspetima prebiju golijeni i da se skinu. Dođoše dakle vojnici i prebiše golijeni prvome i drugome, koji su s Isusom bili raspeti. Kada dođoše do Isusa i vidješe da je već umro, ne prebiše mu golijeni, nego mu jedan od vojnika kopljem probode bok i odmah poteče krv i voda. Onaj koji je vidio svjedoči, istinito je svjedočanstvo njegovo. On zna da govori istinu, da i vi vjerujete jer se to dogodilo, da se ispuni pismo. Nijedna mu se kost neće slomiti. I drugo opet pismo veli, gledat će onoga koga su proboli. Nakon toga Josip iz Arimateje, koji je kriomice u strahu od Židova bio učenik Isusov, zamoli Pilata da smije skinuti tijelo Isusovo i dopusti mu Pilat. Josip dakle ode i skine Isusovo tijelo, a dođe i Nikodem, koji je ono prije bio došao Isusu noću i donese sa sobom oko 100 libara smjese smirne i aloja. Uzmu dakle tijelo Isusovo i poviju ga u povoje s mirisima, kako je u Židova običaj za ukop. A na mjestu gdje Isus bio raspet bijaše vrt i u vrtu nov grob u koji još nitko ne bijaše položen. Ondje dakle zbog židovske priprave, jer grob bijaše blizu, polože Isusa.